Sutra ujutro pretežno vedro uz malu oblačnost i svježije u odnosu na prethodne dane. Tokom dana će preovladavati pretežno sunčano i ugodno toplo uz malu dnevnu oblačnost. Vjetar slab istočni, u Hercegovini slaba bura. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 22 do 27 stepeni, dok će sutra biti od 24 do 29 stepeni. U četvrtak ujutro i tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost. Biće veoma toplo. Prema večeri porast oblačnosti na zapadu donijet će ponegdje slabu kišu. Najviša dnevna temperatura bit će od 25 do 30 stepeni. U petak ujutro oblačno uz lokalno prolaznu kišu i mjestimične pljuskove. Tokom dana nakon promjenjivog vremena doći će do razvedravanja, a više oblaka uz mogućnost pljuskova ostaje na istoku i u Hercegovini. Najviša dnevna temperatura bit će od 24 do 29 stepeni. U subotu ujutro u većini krajeva pretežno sunčano uz malu oblačnost, a slične vremenske prilike se zadržavaju i tokom dana. Najviša dnevna temperatura bit će od 23 do 28 stepeni.